Božji poslanik je rekao, onoga ko mene jednim salavatom spomene, Allah će 10 puta spomenuti. Braćo i sestre, donesimo salavat na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kama sallajte ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka hamidun majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله موي neka je tvoj salavat na Muhammeda i njegovu porodicu kao što je bio na Ibrahima i njegovu porodicu ti si hvaljen i slavljen Allahu moj, blagoslovi Muhammeda i njegovu porodicu, kao što si blagoslovio Ibrahima i njegovu porodicu. Ti si hvaljen i slavljen.